na krilo za Omerovića. Četvrti pobjeda, 15-11 za ekipu Prijedora. Idemo još malo podrške, idemo još malo podrške. Nije pazio na to gdje staje Ćosić, već na drugoj strani. Šahinović, još jednom čutura. Peta uspješna. S drugoj strani nije prošao ovaj pas za Blagojevića. Jeste za Bezdroba, brani to Čutura. Nova greška gostiju, nova ukradena lopta, brza kontra Vogošće. Omerović brani. Šahinović, Bajramović. Ćosić sada prolazi. Bajramović, Bajramović brani Čutura, ko će do te lopte. Bajramovića sredi Selimović sa 4 gola. Šahinović ostavlja za Bajramovića. Jedna gostujuća pobjeda. Ovakve neizvjesne, još jedna ukradena lopta, da li može to Selimović pretvoriti u gol, ipak ne. Thank you.
momcima prvi pobedak. Ponovo deveterac, Šahinović, Bajramović, Bajram. Tako mislili su Uci Hrstić i Primorac. Bajramović. All right.